U našoj zemlji danas pretežno sunčano i veoma toplo. Posle podne u planinskim predelima jugozapadne i južne Srbije uz lokalni razvoj oblačnosti tek ponegde je moguć kratkotrajan pljusak sa grmljavinom. Vetar slab i umeren na jugu Banata i u donjem Podunavlju povremeno jak, južni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura od 34 do 37 stepeni. Pretežno sunčano i vrlo toplo i narednih dana, najviša dnevna temperatura u većini mesta od 33 do 37 stepeni, a ponegde se očekuju i tropske noći. U četvrtak i petak, posle podne u brdsko-planinskima, u subotu i krajem perioda, ponegde i u ostalim krajevima uz lokalni razvoj oblačnosti, pljuskovi sa grmljavinom.